Sinoć za vreme nominacija došlo do masovnog zgražavanja za drugara, ali i naroda koji je pratio program. Kada je Viktorija Mitrović izrekla stravišne reči Mencu Rajdar Pašiću, pominjući njegovog pokojnog oca, tada je reagovao i Milan Milošević koji je bio šokiran. Svako govori o sebi. Ovo je odvratno kako se govori o pokojnom čoveku. Ne poznajem ga, ali ovo je strašno, rekao je voditelj. Mencur je tada pozvao svoju podršku da podeli ovaj snimak, kada mu Viki govori užasne stvari za porodicu, te je ovaj video završio i na Instagram profilu Mencura, ali i mnogi profila koji podržavaju Ajdar Pašića. Tako su krenuli i komentari gledalaca, pa i onih koji ne podržavaju Mencura, ali su bili zgroženi rečima Mitrovićeve.